Rukometaši Tuzlanske slobode okupljanjem na stadionu Tušan počeli su pripreme za narednu takmičarsku sezonu u premijer ligi Bosne i Hercegovine. Šef stručnog štaba Davoru Kadiću na pripreme se odazvao 21 igrač, među kojima je i 6 veoma kvalitetnih pojačanja. Zbog koronavirusa ekipa će kompletne pripreme obaviti u Tuzli, a početkom septembra trebala bi igrati završnicu Kupa Bosne i Hercegovine. Promjena u igračkom kadru ima, malo se politika kluba zaokrenula da ove sezone, tako da kažemo, smanjimo broj stranaca, takozvanih profesionalaca, da to budu konkretno prava pojačanja, da ne budu igrači koji su prosječnog ili sumnjivog kvaliteta, tako da smo se bazirali na tačno određenim igračima i dosta naših juniora kluba Slobode se je priključilo prvom timu, pa će imati ovaj naredni pripremni period da pokušaju da izbore svoje mjesto u ekipi. Ova sezona, tako da kažem, korone nas je sputala sve, pa tako i sportaše. Koristit ćemo ove resurse što ima Tuzlanski kanton. Uglavnom, trenzi će se odvijati što se tiče fizičke kondicije na stadionu Tušanj, Slanoj Banji i Linčici. Kada dođe Mejdan da se osposobi, počet ćemo koristiti Mejdane. Sad znamo da imao doživio tu stvarno neugodnu katastrofu. Nadam se da će se što prije oporaviti zbog Tuzlaka i zbog nas svih utakmica. Uglavnom, koncept priprema bazirane da ga odradimo ovdje u Tuzli. Ovom prilikom su predstavljena pojačanja ekipe. 6 novih igrača su lijevi bek i juniorski reprezentativac Bosne i Hercegovine Edin Klis, desno krilo Amar Husejnović, iskusni srednji bek Adnan Fekčić, povremeni reprezentativac Bosne i Hercegovine pivot Damir Halilković, iskusni golman Dražen Stojanović i reprezentativac Bosne i Hercegovine lijevo krilo Alen Ovčina. Nakon dugo godina sam se vratio kući da kažem, evo počnemo sa prvim trenzima, lagani uvod ovu sedmicu i onda u sljedeći sedmice nastavljamo da to bude malo ofanzivnije. I novi su momci došli, ekipa, ja mislim, odlična, dobro će se uklopiti u ovu, ima tu podmladak. Mislim da će se oni još bolje uklopiti uz ove malo starije igrače, da kažem, da će to biti sve kako treba. 5. septembra bi se trebala odigrati završnica Kupa Bosne i Hercegovine u kojoj Sloboda ima visoke ambicije, a prema nezvaničnim informacijama nova sezona bi trebala početi 15 dana poslije.